Svečani prijem u čast istraživača sa Univerziteta u Novom Sadu, čija su imena uvrštena u novi pregled 2% najcitiranijih istraživača u svetu koji objavljuje Univerzitet Stanford, takozvana Stanford lista, priređen je danas u zgradi rektorata. Jednostavno kao društvo shvatili smo da pojam naučne izuzetnosti vezan je i za našu kompatibilnost u odnosu na svet, ali i ono što ćemo mi menjati narednih godina. Bez nauke nemoguće je ispoljiti društvenu odgovornost i kada je u pitanju zdravlje, i kada je u pitanju održivost i proizvodnja hrane, kada je u pitanju biodiverzitet. Dakle, sve su to važni poligoni našeg stvaralaštva u godinama koje dolaze, ali za to su nam potrebni izuzetni ljudi. Reč je o 14 naučnika i naučnica sa Univerziteta u Novom Sadu, među kojima je deo njih rangiran u okviru liste za postignuća u toku celokupne karijere, a deo u okviru liste za postignuća u toku jedne godine, odnosno 2022. Ja sam po osnovi vokaciji mašinski inženjer, što je malo neobično, s obzirom na to da u to vreme kad sam ja upisala mašinstvo, baš žena i nije bilo. I u oblasti mehanike radim. Upravo ste intervjuisali moju učenicu koja je kod mene i diplomirala i magistrirala i doktorirala i jedna od mojih koja sam avanzovala za redovnog profesora, što mislim da je vrlo značajno da nastavnik ima i svoje potomstvo na tako visokom nivou. Moja naučna oblast jeste biohemija prirodnih biološki aktivnih jedinjenja. Da bi se došlo do svega ovoga i do ovog uspeha, naravno, neophodna je saradnja, neophodna je međunarodna saradnja. Sedenjem u jednoj laboratoriji ili u svom kabinetu ne možete toliko toga postići. U suštini sam zadovoljna, ovo je od 2019. da se nalazim. Na ovoj listi ja ono što očekujem da se moji mlađi saradnici polako nađu na mom mestu. Rektor Univerziteta u Novom Sadu, dr. Dejan Madić, izrazio je zadovoljstvo što među našim najcitiranijim istraživačima ima sve više mladih profesora. Meni lično znači puno, znači priznanje, znači podstrek, ali rekla bih da mi najviše znači zbog mojih studenata, jer kad se ta vest sa mojim imenom pojavi u medijima ili pojavi na sajtu fakulteta, to će svakako njima ne biti podstrek za učenje i za usavršavanje, da postanu stručnjaci kakve ova zemlja treba. Moje naučne istraživanja su usmerena većinski na mehaničke vibracije, dakle kretanja koje se pojavljuju u mehaničkim sistemima, imaju ponavljajući karakter, obično su nepoželjna i ono čime se ja bavim jesu načini na koji se to može iskontrolisati ili iskoristiti u dobre svrhe. Stanfordska lista prvi put je napravljena 2019. godine. Prema njoj se meri celokupni doprinos pojedinca u nauci. Lista je tako postavljena da su sve oblasti obuhvaćene 30% prirodne, 30% egzaktne i 30% društvene nauke. Poseban akcenat na Stanfordskoj listi je i citiranost.